plasirao blizu 385 miliona, dok je samo u ovoj godini taj nivo plasmana bio otprilike negdje oko 164 miliona. Kada pričamo o kreditnim uslovima, fond s posebnim senzibilitetom pristupa određenim ciljnim grupama i tu imamo kreditne uslove od beskamatnih kredita ili, kako mi volimo da kažemo, 0% kamatne stope do 4,5% koliko iznosi najvisočija kreditna ponuda. Mogu slobodno kažem da su ovo najbolji uslovi u Crnoj Gori. Kad su u pitanju rokovi otplate, grace period je do 4 godine, a period otplate je do maksimalno 12 godina. Svakako da smo prepoznali, da kažem, jedan vid priče oko socijalnog preduzetništva. U tom duhu mi smo prepoznali određene, da kažem, ciljne grupe i u skladu sa tim nekako i kreirali našu ponudu i usmerili našu ponudu. To su mladi u biznisu, početnici u biznisu, žensko preduzetništvo, visokoškolci, tehnološki viškovi, Romi, zanatlije, osobe sa invaliditetom, individualni poljoprivredni proizvođači i sl. Svjesni smo da ovim ciljnim grupama treba pristupiti na poseban način i dati im jednu, da kažem, posebnu finansijsku podršku, ali osim posebne finansijske podrške, svakako da je jako bitno i da oni imaju neku nefinansijsku podršku iz ugla fonda, svakako da će ta podrška biti izražena kroz određenu saradnju, davanje instrukcija klijentima kako do kredita, kako da ostvare, da ispune uslove, da dobiju kreditna sredstva kako bi se njihova biznis ideja podržala. Mi smo za sljedeću godinu, pošto su naše kreditne linije, kreditna podrška je definisana na godišnjem nivou, za sljedeću godinu smo planirali, baš u duhu, da kažem, podrške socijalnom preduzetništvu, dva nova mehanizma, ja bih ih tako nazvao. Negdje iskustvo nam je pokazalo da razgovarajući, razmišljajući na temu socijalnog preduzetništva, nerijetko dođemo do situacije da neko ima jako dobru biznis ideju koja može da bude profitabilna, ali da nažalost nije u mogućnosti da obezbijedi adekvatan kolateral ili sredstvo obezbeđenja po kreditu. U tom smjeru, Investicioni razvojni fond je pokrenuo inicijativu, naravno u saradnji sa vladom Crne Gore, za osnivanje garantnog fonda, gdje će kroz određene garantne šeme svi koji, da kažem, imaju određen socijalni status, moći da dobiju adekvatnu podršku kao dodatno sredstvo obezbeđenja kako bi ostvarili kreditnu podršku. Osim ovog mehanizma, mi smo planirali da u narednoj godini uvedemo i poseban sistem mikrokreditiranja, kako bismo bili dostupni baš ovoj ciljnoj grupi na način da oni mogu lakše doći do sredstava Investicionog razvojnog fonda i to iz razloga što je negdje opšte poznato da je to jedna grupa koja na tržištu onako je, mogu slobodno da kažem, u nemilosti mikrokreditnih organizacija. U skladu sa tim, kažem, bit će kreirane posebne ponude za ovu najosjetljiviju grupu, ja bih rekao. Tako da sa